dopustite da vas povezemo u sigurnu budućnost. Central Osiguranje. Spojeni povjerenjem. Dobar dan, pratite Dnevnik i izdvajamo vijesti dana. Republika Srpska uputila izvještaj Vijeću sigurnosti UN-a i poručila da ne želi odcjepljenje od Bosne i Hercegovine. Radnici u Federaciji organizovano neće na proteste 1. maja u RS-u, uprkos pritiscima radnici izlaze na ulice. 1. maja neće biti protesta. Na BH planinama i u Sarajevu pao novi snijeg, no nema razloga za brigu, u ponedjeljak sunčano. Od sutra lakši prelazak granica između Hrvatske i Slovenije umjesto sistemskih ciljane kontrole. Kada granična policija uvidi da su čekanja na granicama veća od 15 minuta. Zemlje Evropske unije jednoglasno odobrile smjernice za pregovore o Brexitu. Republika Srpska uputila je novi 17. izvještaj Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija. Izvještaj je poslan uz popratno pismo predsjednika manjeg BH entiteta Milorada Dodika, generalnom sekretaru UN-a Antoniju Guterresu povodom predstojeće debate o situaciji u Bosni i Hercegovini. Pored ostalog, navedeno je da Republika Srpska ne želi odcjepljenje, već traži strogo poštivanje Dejtonskog sporazuma. U pismu je skrenuta pažnja na, kako je navedeno, pokušaj Bakira Izetbegovića da jednostrano pokrene novi postupak protiv Srbije pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, uprkos protivljenju druga dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izetbegovićevi neustavni postupci u vezi sa Međunarodnim sudom pravde su dio stalnih nastojanja SDA da podrije pravni status koji Republika Srpska, srpski i hrvatski narodi uživaju prema Dejtonskom sporazumu uz asistenciju posmatrača iz međunarodne zajednice. Iz manjeg BH entiteta su upozorili da je državno tužilaštvo otvorilo istragu protiv bivšeg zastupnika Bosne i Hercegovine pred Međunarodnim sudom pravde Sakiba Softića, koji je neovlašteno predao zahtjev za reviziju, ali ne i protiv Izetbegovića, koji je prekršio ustav i prema čijim instrukcijama je Softić postupao. Stav predstavnika RS-a je da je to dokaz političke pristrasnosti u korist bošnjačkih zvaničnika i politika i nepostojanja nezavisnosti. Bakir Izetbegović treba da bude pozvan na odgovornost zbog provokativnog i flagrantnog kršenja Ustava Bosne i Hercegovine u pokušaju da izdejstvuje da BiH pred Međunarodnim sudom pravde zastupa lice bez ovlaštenja. U pismu je naglašeno i da Republika Srpska, uprkos tvrdnjama Stranke demokratske akcije, ne traži odcjepljenje od Bosne i Hercegovine, već radi na realizaciji decentraliziranog Dejtonskog sistema koji, kako je Evropska unija jasno rekla, nije prepreka članstvu zemlje u Evropsku uniju. Vijeće sigurnosti UN-a svake godine u prvoj polovini maja raspravlja o situaciji u Bosni i Hercegovini. Redovan izvještaj Vijeću sigurnosti o stanju u našoj zemlji trebao bi dostaviti i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Valentin Incko. Dok regiju potresaju demonstracije, smjene pa čak i fizički obračuni u parlamentu, u Bosni i Hercegovini uprkos nezadovoljstvu mirno. Tako će biti i za prvomajske praznike. Radnici, barem organizovano, neće na proteste. Više od pola miliona građana Bosne i Hercegovine i dalje je bez posla i među onima koji rade nezadovoljstvo je veliko, ali ne i odluka da nešto promijene. 1. maja neće biti protesta. Umjesto protesta zasjedaće glavni odbor Saveza samostalnih sindikata u proširenom sastavu, odakle će biti upućen proglas o aktivnostima u narednom periodu. Jedna od njih biće i protesti, ali tek kad na red dođe usvajanje 6 spornih zakona koji se tiču radničkih prava. Mislim da ti radnici koje pozovemo i kad je budemo zvali na proteste, u povodu ovoga što sam već rekao, pogotovo neproširivanjem i kolektivnog ugovora opšte i granski ili neprodužavanjem njihovog dejstva dalje, da se trebaju odazvati na proteste i trebamo da protestujemo protiv vlasti, protiv izvršne zakonodavne vlasti, bolje da kažemo, boga mi, protiv određenih neodgovornih poslodavaca koji krše njihova prava.
Borba za prava radnika uglavnom je bez rezultata jer kritične mase očigledno nema. Za to vrijeme stranke uhljebljavaju svoje kadrove mahom u državne institucije i agencije. Tako su nedavno u javnost dospjeli i pismeni tragovi, odnosno preporuke za zapošljavanje, i to direktno iz kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića. Ubrzo se pojavila i inicijativa GS-a da se biografije šalju direktno na adresu Izetbegovića. Za 1. maj bit će i organizirano prikupljanje biografija. Pošto očigledno se radno mjesto ovdje dobija tako što ljudi koji kontrolišu stranku demokratske akcije kažu da ćete biti zaposleni bez obzira da li ima konkurs ili nema konkurs u tom smislu. Živimo u privatnoj državi, pa onda evo, ako ima 500.000 zaposlenih, neka pošalju biografije Bakiru Izetbegoviću i logično je da će ljudi iz SDA se pobrinuti da dobiju poslove. Svi podaci pokazuju da je nezaposlenost mladih problem broj 1 u našoj državi. Procentualno ona iznosi više od 60%. Ni ovog 1. maja mladi neće krenuti u borbu. Jedni će na posao, a drugi na roštilj. Na vikend malo, možda i to je to. S prijatelj. Ne znam, vjerovatno ću raditi. To je praznik koji se ne propušta. Trebević. Oni malo iskusniji kažu da su vremena teška, ali će praznik rada obilježiti na svoj način. Praznik rada koji se uvijek slavio, nažalost, mi ga slavimo u vrlo teškim uslovima, kada ima jako puno nezaposleni, puno ljudi koji su na ivici siromaštva, tako da se jedino da se ide na ćevape i da se peče jagnja ko ima para da kupi. Mislim da je to grupacija najugroženija u ovom društvu i da bi trebalo vratiti bar dijelom ono što pripada radnicima i da mogu da rade normalno. Ja sam u penziji, meni je dobro. 1. maja 1886. godine u Chicagu je protestovalo oko 40.000 radnika, ističući zahtjeve simbolizirane u tri osmice: 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati kulturnog obrazovanja. Policija je intervenirala i ubila 6, a ranila oko 50 radnika. Mnogo ih je uhapšeno, a petero čak osuđeno na smrt. U uspomene na krvoproliće u Chicagu 4 godine kasnije, 1. maj postaje Međunarodni dan opće solidarnosti radništva, koji se obilježava radničkim protestima. Vremenom se ta vrijednost izgubila u mirisu roštilja i slavlja. Za razliku od federalnih, Savez sindikata Republike Srpske najavio je mirni protest u Banja Luci u ponedjeljak 1. maja. Zanimljivo je da je organizatorima zatraženo da plate troškove angažovanja policije na skupu, i to 3.080 maraka za 77 policijskih službenika. Iz Saveza sindikata ističu da su zahtjev podnijeli u skladu sa Zakonom o javnom okupljanju koji je na snazi od 2008. godine, kao i da je u roku podnesen Policijskoj upravi Banja Luka za održavanje mirne protestne šetnje 1. maja. Prvi put od kad postoji Savez sindikata Republike Srpske, a postoji 25 godina, organizovali smo nebrojno protesta i različitih oblika industrijske akcije, i nikad do sada policija Republike Srpske, odnosno policijska uprava, ali ranije to bio Centar javne bezbednosti Banja Luka, nisu tražili da naplate od nas, i to avansno, unaprijed, rad, odnosno obezbeđenje ili prisustvo policajaca, je to jeste posao. Budući da imaju svoje redare, sindikate su poručili banjalučkoj policiji da službenike nisu ni tražili. Ipak iz MUP RS-a navode kako je Zakon o bezbjednosti saobraćaja na putevima Republike Srpske po ovom pitanju jasan. Troškove angažovanja pripadnika policije na obezbjeđenju sportske i druge priredbe i aktivnosti snosi organizator. S tim u vezi sindikalci su napomenuli da protestnom prvomajskom šetnjom ne zarađuju, pa nije ni logično da traže i plaćaju obezbjeđenje. Nema nikakve dileme da se radi o klasičnom obliku pritiska na članove sindikata i na samo rukovodstvo, i naravno da nisu postigli cilj, da to neće nas omesti da iskažemo svoje stavove i mišljenje kada je u pitanju situacija, odnosno položaj radnika u Republici Srpskoj. Inače, okupljanje je planirano na Trgu Krajine u 10 sati, nakon čega će se kolona uputiti do parka Mladena Stojanovića, gdje je planiran završetak skupa u 14 sati. Na mirnom protestu očekuje se oko 1.500 učesnika.
A one koji su 1. maj namjeravali provesti u prirodi neće omesti snijeg koji je danas pao na planinama, ali i u Sarajevu. Meteorolozi već sutra najavljaju stabilnije vremenske prilike. Nove snježne padavine uzrokovale su manje probleme u saobraćaju. Otežano je kretanje na Karauli, Kupresu i Rostovu. Pojačana je i frekvencija vozila ka jugu naše zemlje. Na magistralnom putu Konjic-Mostar-Čapljina formiraju se duže kolone vozila. Intenzitet saobraćaja pojačan je i na većini graničnih prijelaza. Gužve na granicama između Slovenije i Hrvatske uskoro bi trebale prestati. Hrvatski i slovenski premijeri postigli su dogovor da se na graničnim prijelazima pređe sa sistemskih na ciljane kontrole putnika čim vrijeme čekanja dostigne 15 minuta. Hrvatski i slovenski premijeri Andrej Plenković i Miro Cerar postigli su dogovor o granicama na sastanku sa predsjednikom Europske komisije Jean-Claude Junckerom u Briselu. Dogovor bi trebao olakšati prometovanje, smanjiti gužve i omogućiti lakši prelazak granica. Ono što smo dogovorili danas je da će nam komisija pomoći u provedbi novih pravila na način da će se sa sustavnih na ciljane kontrole temeljem vodiča koji je komisija izradila, moći provoditi kada granična policija uvidi da su čekanja na granicama veća od 15 minuta. I danas su zbog provedbe strogog nadzora na granicama zabilježena višesatna čekanja na prijelazu Bregana, što je izazvalo ogorčenje putnika. S obzirom na dogovor, prelazak granice mogao bi biti lakši već sutra. Složili smo se da sva pravila nadzora šengenske granice kao i sigurnosti Unije moraju biti implementirana. U tom kontekstu pozdravljam činjenicu da će Hrvatska dobiti puni pristup šengenskom informacionom sistemu 27. juna ove godine. Upravo je nemogućnost hrvatske policije da provjerava putne dokumente kroz taj sistem bila jedan od problema. Komisija će, obećao je Juncker, pomoći Hrvatskoj i Sloveniji u iznalaženju učinkovitog, nebirokratskog i dugoročnog rješenja implementacije kontrola na granicama. Uredba o sistemskoj kontroli granica u Schengen zoni postala je neizdrživa za obje zemlje. Rješenje je bilo neophodno, tim prije što uskoro počinje turistička sezona. Na protestu pokreta za zajedničku Makedoniju bliskog VMRO DPMNE u Skoplju se sinoć ponovo okupilo nekoliko stotina ljudi. Iako je najavljivan sastanak lidera stranaka kod predsjednika Makedonije Đorđa Ivanova, jučer nije održan jer ga je većina lidera bojkotovala. Lider opozicionog socijaldemokratskog saveza Makedonije Zoran Zaev dao je rok od 10 dana Ivanovu da mu dodijeli mandat za formiranje vlade. Inače, subota u Skoplju za sada protiče mirno. Odluka francuskog suda o puštanju Ramuša Haradinaja na slobodu neće proći bez posljedica po bilateralne odnose sa Srbijom. S tim stavom naših istočnih susjeda jučer su upoznati i šefovi diplomatija zemalja članica Evropske unije. Francuskoj je prenesen stav da Srbija smatra kako je odlukom o neizručenju Haradinaja ta zemlja izrazila nepoštovanje prema srbijanskim žrtvama. Sve će to kako ističe ostaviti trag na bilateralne odnose dvije zemlje, a stav je iznesen kako bi se sačuvao mir i stabilnost u regionu. Rekao sam francuskom ministru spoljnih poslova, koji je bio prisutan tu, da je Srbija veoma teško primila odluku francuskog suda, da smatram da je Francuska izrazila nepoštovanje prema srpskim žrtvama, koje isto tako imaju pravo na pravdu kao i druge žrtve. Apelacioni sud u francuskom gradu Kolmaru odbio je u četvrtak zahtjev Srbije za izručenje Haradinaja. On je odlukom suda, na koju Srbija više nema pravo žalbe, oslobođen i vratio se na Kosovo. Mi ćemo imati niz bilateralnih mera koje će staviti do znanja da Srbija je veoma nezadovoljna i shodno tome da ne možemo, da naši odnose ne mogu da budu kakvi su bili pre nego što je doneta ovakva politička odluka. Prema pisanju srbijanskih medija, vlada te zemlje naložila je svim državnim zvaničnicima i službenicima u ministarstvima kao i direktorima javnih preduzeća da otkažu planirana službena putovanja u Francusku i da u naredna 3 mjeseca ne dogovaraju nikakve posjete i aktivnosti u toj zemlji. Yeah.
Šefovi vlada i država, 27 članica Evropske unije u gotovo rekordnom vremenu, dali su zeleno svjetlo za smjernice za pregovore o Brexitu i izlasku Velike Britanije iz Unije. Bio je to prvi samit evropskih čelnika kojem nije prisustvovao britanski predstavnik. Kratak samit lidera 27 evropskih zemalja održan je u Briselu bez britanske premijerke Tereze May mjesec dana nakon što je ona pokrenula proces izlaska Velike Britanije iz Evropske unije. Očekuje se da pregovori dvije strane koji bi trebalo da traju dvije godine počnu nakon parlamentarnih izbora u toj zemlji 8. juna. Smjernice su usvojene jednoglasno. Dodijeljen je snažan i jasan politički mandat za pregovore o Brexitu. Objema stranama potrebne su čvrste garancije za sve građane i njihove porodice na koje će uticati Brexit. To mora da bude osnovni prioritet. Smjernice za pregovore o izlasku Velike Britanije iz Unije su proteklih sedmica pripremali evropski savjetnici šefova vlada i država članica. Izmjene se na samitu nisu ni očekivale. Rok za okončanje pregovora je 29. mart 2019. godine. Komisija je sastavila predloženi sporazum koji bi se mogao odmah usvojiti ako bi naši britanski prijatelji bili spremni potpisati, ali to se vjerovatno neće dogoditi. Ponekad imam dojam da naši britanski prijatelji podcjenjuju tehničke poteškoće sa kojima se moramo suočiti. Jedno pitanje prava građana zapravo je okosnica od 25 pitanja koja treba riješiti. Evropska unija zahtjeva da London ispuni sve financijske obaveze koje proizilaze iz EU članstva. To važi kao jedno od najkompliciranijih polja, jer se u Briselu procjenjuje da će London trebati platiti i do 60 milijardi eura. Turska ostaje strateški partner Evropske unije. Pregovori o članstvu nisu okončani, iako nova poglavlja nisu otvorena. Detalji su ovo nakon neformalnog sastanka turskih i evropskih zvaničnika na Malti. Podsjetimo, nakon nedavnog referenduma u Turskoj o proširenju ovlasti predsjednika, neki od zvaničnika zemalja Evropske unije ocijenili su da to ujedno predstavlja i kraj evropskih integracija za tu državu. I pored brojnih kritika i žalbi nakon referenduma o setu ustavnih promjena održanog u Turskoj, naglašeno je kako Evropska unija poštuje rezultate tog referenduma. Očekuje se da se implementacija ustavnih promjena napravi prema preporukama Venecijanske komisije te izvještaju Organizacije za evropsku sigurnost i saradnju. Imali smo priliku za iskrene i otvorene razgovore sa Turskom. Sa zemljama članicama EU-a razgovarali smo o trenutnoj situaciji Turske i o našim budućim odnosima. Mi priznajemo i poštujemo pravo svake zemlje, uključujući i Tursku, da sama donosi odluke o svom sistemu vođenja države. Tokom sastanka na Malti, Turska je potvrdila da je spremna za otvaranje novih poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Kako je rečeno, problem nije tehnički, prepreke su političke prirode. Mogao sam danas vidjeti da su izvukli pouku iz svojih ranijih stavova i grešaka. Nadam se da su iskreni. Ja sam mogao primijetiti pozitivnu atmosferu, no ako se ispostavi da nisu iskreni, ista ta atmosfera može odmah sutra biti narušena. Sastanku šefa turske diplomatije u Valeti sa visokom predstavnicom Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federico Mogherini prisustvovali su i evropski komesar za proširenje Johannes Hahn te ministar vanjskih poslova Njemačke Sigmar Gabriel. Samo nekoliko sati nakon što je upozorena, Sjeverna Koreja ispalila je balistički projektil koji se potom raspao i pao u Japansko more. Inače, od marta je ovo četvrto propalo ispaljenje projektila koje je izvršila ova zemlja, a koje su oštro osudile svjetske sile. Procjena je da se radilo o balističkom projektilu srednjeg dometa KN-17 koji nije izašao izvan granica Sjeverne Koreje. Politika strateškog strpljenja sa Pjongjangom mora se okončati. Vijeće sigurnosti mora djelovati prije nego što to učini Sjeverna Koreja, upozorio je američki državni sekretar Rex Tillerson. Ukoliko sada izostane reakcija o najurgentnijem pitanju na svijetu, čovječanstvo može biti dovedeno na ivicu katastrofalnih posljedica. Odluka Sjeverne Koreje da izvrši probno ispaljenje balističkog projektila predstavlja ozbiljnu prijetnju po Japan, poručuje danas japanski premijer Shinzo Abe. Istovremeno iz Kine i Rusije pozivaju na nastavak mirovnih pregovora sa Sjevernom Korejom. Neophodno je da postignemo dugoročni mir i stabilnost. Kina poziva zemlje. Mirni sporazum nuklearnog pitanja na Korejskom poluostrvu kroz dijalog i pregovore predstavlja jedini ispravan izbor koji je praktičan i održiv.
Korištenje sile kao opcija je potpuno neprihvatljivo i može dovesti do katastrofalnih posljedica i za Koreju i za taj region. Prema svemu sudeći, na najnoviji neuspjeli raketni test Sjeverne Koreje mogla bi odgovoriti Trumpova administracija i to ubrzavajući svoje planove za uvođenje novih sankcija protiv Pjongjanga. One bi mogle uključivati i mjere protiv nekih specifičnih sjevernokorejskih i kineskih entiteta, kao i razmještanje više brodova i aviona u regiji radi demonstracije sile. Otvaranjem šehidske česme danas je u Snagovu kod Zvornika obilježena 25. godišnjica ubistva 36 Bošnjaka. Među ubijenim, čija su tijela naknadno spaljena, bila su i djeca, starije osobe i jedna trudnica u 9. mjesecu trudnoće. Ovaj zločin desio se 29. aprila 1992. godine, kada su pripadnici Vojske Republike Srpske potpomognuti lokalnim Srbima zarobili dio stanovnika Snagova koji su se krili u obližnjoj šumi. Izveli su ih ovdje na raskrsnicu, na Raždovhan, obećavajući kako im niko ništa neće, tu ih postrojili. Nakon toga pobili su i rafalima i udaljili se sa lica mjesta. Nakon 2 sata su je vratili ponovo. Kako bi prikrili zločin, sva ta tijela su uzeli, ubacili u garažu, pomiješali sa životinjama i sa gumama i zapalili. Niko nije odgovarao za ubistvo cijelih porodica, niko ovdje nije odgovarao za ubistvo trudnica u 9. mjesecu i to je ono što nas najviše, dakle, boli. 20 i nešto godina poslije takvog jednog zločina, dakle, o tome se vješto ćuti. Dugogodišnji novinar, voditelj i urednik u radioteleviziji Sarajevo, odnosno Bosne i Hercegovine, Vehid Gunić preminuo je sinoć u 76. godini nakon teške borbe sa bolesti karcinoma. Gunić je za života postao legenda, omiljen čovjek u Bosni i Hercegovini. Od svih poslova koje je radio, najviše je bio novinar i putopisac. U više od 30 knjiga uspio je oživjeti ljude koje smo skloni zaboraviti. Televizijski gledaoci Vehida Gunića najviše pamte po kultnoj emisiji Meraklije. Kompanija FIS slavi 25. rođendan. Svojevrsni jubilej ove godine obilježava se raznovrsnim aktivnostima i pogodnostima za kupce. Cilj je, kako su kazali, približiti se kupcima te im ponuditi još širi, kvalitetniji i povoljniji asortiman i usluge. U 12 prodajnih centara širom zemlje, koliko ih FIS ima jučer i danas, organizovan je tradicionalni kućni sajam. U danima sajma, kućnog sajma, u našem prodajnom centru FIS Sarajevo mogu naći svu robu sa odjela gradnje, to jest elektrovodomaterijal, rasvjeta, podnje obloge, alati, autokozmetika, sniženu 20%. Dobar kvalitet usluga i širok asortiman prepoznali su i kupci iz Sarajeva. Zadovoljan sam onaj... Ne baš često da posjećujem, ali jednom pa i 2 puta možda mjesečno. Kupujemo i sa popustom i bez popusta i tako. Zadovoljni smo sa cijenama, sa svim mogućim. Dječje zabave, nagradne igre, akcijske ponude i kućni sajmovi aktivnosti su koje će se sprovoditi tokom rođendanskog mjeseca maja. Inače, iz ove kompanije organizirali su i veliku nagradnu igru FIS-u kupuješ, Citroenom putuješ, sa glavnom nagradom Citroen C4 i još 44 druge vrijedne nagrade. Dnevnik je završen. U nastavku programa ne propustite reportažu prvih 100 dana Donalda Trumpa, a potom i reportažu sa nedavno održane manifestacije Azra Silver Night. Najavljene sadržaje možete pratiti nakon emisije Veče uz Sevdah. Doviđenja.